Za 6 mjeseci ove godine registrovane su 443 saobraćajne nezgode, što je za 19% manje u odnosu na isti period 2016. godine, podaci su Policijske uprave Bijeljina. Dobra vijest je i da je smanjen broj saobraćajnih nezgoda sa stradalim licima. Najugroženija kategorija po svim statistikama i dalje su pješaci. Kad su u pitanju teške tjelesne povrede, najugroženija kategorija su i dalje pješaci. 6 pješaka je zadobilo teške tjelesne povrede. U ovom periodu također karakteristično je da se bilježi porast u broju motociklista koji su učestvovali u saobraćajnim nezgodama. 3 vozača motocikla su zadobila teške tjelesne povrede i 9 vozača motocikla su zadobili lakše tjelesne povrede. Najveći broj nezgoda prouzrokovali su mladi vozači, navodi Knežević. Ipak, dobra vijest je da su represivne mjere urodile plodom, jer je smanjen broj saobraćajnih nezgoda uzrokovanih vožnjom u alkoholisanom stanju za skoro 40%. Napomenuo bih da su policijski službenici Policijske uprave Bijeljina u prvih 6 mjeseci 2017. godine organizovali više preventivno represivnih akcija iz oblasti bezbjednosti saobraćaja sa akcentom prevashodno na kontrolu brzine kretanja, kontrolu alkoholisanosti, kontrolu odnosa vozač pješak, a apelovao bi svim vozačima na poštivanje saobraćajnih propisa, pre svega u pogledu tehničke ispravnosti, da ne konzumiraju alkohol za vrijeme upravljanja motornim vozilom. Prema policijskim statistikama, 58 saobraćajnih nezgoda dešava se u gradu.